Većinom glasova odbornika u Skupštini opštine danas je usvojena odluka o privremenom finansiranju opštine Kozarska Dubica za period od 1. aprila do 30. juna ove godine. Predsjednik Skupštine opštine Kozarska Dubica Vladimir Rukić rekao je da je odluka o privremenom finansiranju opštine bila jedina tačka prve vanredne sjednice Skupštine opštine koja je održana u skladu sa svim epidemiološkim mjerama. Danas je održana prva vanredna sjednica Skupštine opštine Kozarska Dubica i mi smo tu donijeli privremeno financiranje budžeta u roku 3 mjeseca, znači 1. april, 30. jun. To smo donijeli iz razloga da Skupština opštine može da funkcioniše normalno i sva plaćanja da idu koja su dogovorena. Mi ćemo gledati u što kraćem roku da se usvoji budžet. Mi se nadamo u narednih 10 dana da bi to moglo da bude rješeno. Načelnik Odeljenja za financije Vladan Babić podsjetio je da budžet opštine nije usvojen iz objektivnih razloga. Danas smo usvojili odluku o privremenom finansiranju koja će biti na snazi od 1. aprila do 30. juna ove godine iz razloga jer budžet nije bio usvojen iz objektivnih razloga zbog pandemije virusa korona i zbog kasnih izbora. Između ostalog. To znači da će budžet nastaviti da se finansira dok se ne usvoji stvarni budžet, dok Skupština ne usvoji stvarni budžet, što se nadamo da će biti u nekom skorijem periodu, naravno puno prije 30. juna. Čisto da ispoštujemo zakonske propise, usvojili smo ovu odluku, znači opština se trenutno finansira privremenom finansiranjem. Usvojenom odlukom sredstva za privremeno finansiranje utvrđena su najviše do visine ukupnih budžetskih prihoda ostvarenih u istom periodu 2020. godine, umanjenih za primljene grantove u tom periodu i ovo zasjedanje lokalnog parlamenta kao i prethodna sjednica održano je bez prisustva medija zbog ograničenog broja prisutnih u sali, a u skladu sa epidemiološkim mjerama koje su na snazi.